Milan Stanković bio je jedna od najomiljenijih zvezda Granda. Euforija oko njega traje i danas, iako se povukao sa estrade. Tokom najveće slave dobijao je poklone, pesme i brojna iznenađenja od svojih obožavateljki. Nedavno je na Instagramu podelio jedno pismo iz tog perioda i oduševio pratioce. Od samog početka karijere Milan je ostvario veliki uspeh. Njegov prvi studijski album Solo iz 2009. godine doneo mu je ogromnu popularnost i sadržao je 9 pesama, od kojih su se izdvojili hitovi Solo, Face, Nepopravljivo, Hajde vodi me sa sobom i Nepristojna ponuda. Album je prodat u više od 50.000 primeraka. 6 godina kasnije, 2015. objavio je drugi album Milan. I on je naišao na odlične reakcije publike, sa pesmama Nisi mu ti žena, Faktor rizika i Nešto protiv ljubavi, pokazavši njegovu muzičku evoluciju i sposobnost da prati trendove. Pored albuma, Milan je imao i niz singlova koji su obeležili njegovu karijeru. Posebno se izdvaja pesma Ovo je Balkan kojom je predstavljao Srbiju na Eurosongu 2010. godine, kao i Ego iz 2017. u saradnji sa Jala, Bratom i Buba Korelijem. Ipak, pre nekoliko godina Milan se povukao iz javnog života. Posvetio se duhovnosti, često boravi u manastirima, a čak se pričalo da će se zamonašiti u manastiru Podmajine u Crnoj Gori. Iz manastira su kasnije naveli da je tamo bio samo radi duhovnog mira. Danas retko nastupa i muzikom se bavi samo za svoju dušu. Njegov glavni izvor prihoda sada je biznis sa kamionima u Čikagu, kojim se uspešno bavi. Milan Stanković ostao je upamćen kao jedan od najpopularnijih izvođača domaće muzičke scene,